Lijep pozdrav i ovog petka na početku emisije BHT1 uživo. Lijepa vijest dolazi na danas iz Rusije, odakle put Republike Srpske krenuo kontingent od 25.000 doza vakcine Sputnik, što će itekako pomoći bržoj imunizaciji stanovništva. Vlada kantona Sarajevo predstavila je svoj rad u prvih 100 dana rada, gdje su se najbolje snašli, kako odgovaraju na kritike. Danas pitamo predsjedavajućeg skupštine kantona Sarajevo. Gotovo je kraj aprila i mnogi se već pitaju hoćemo li putovati ove godine, dok mnogi planiraju organizaciju godišnjeg odmora. Za koje zemlje će nam trebati potvrde o vakcinaciji, u kojoj fazi je ideja o takozvanim COVID pasošima. U samo 2 dana, od revolucije do debakla, fudbalska superliga i namjera klubova da osnivanjem nove lige pokuša iznaći i izaći iz debelih minusa za sad ostaju na papiru, iako još mnogo postoji snaga koje smatraju da novo takmičenje treba da postoji. U emisiji imamo i fudbalsku ekskluzivu. Počasni predsjednik fudbalskog kluba Crvena zvijezda Dragan Đajić komentariše ovaj slučaj s nama. Budite s nama danas do 17:44, tako mi rekoše. Danas zbog ostalih programskih sadržaja trajimo nešto kraće. Idemo na početku emisije da čujemo i da vidimo prvi pregled vijesti. Danas je Larisa Omeveć s nama. Laro, dobar dan i izvoli sa prvim vijestima. Dobar dan, Vedrane, tebi i poštovanim gledaocima. U protekla 24 sata u Bosni i Hercegovini je registrovano 362 novooboljelih od koronavirusa i 39 smrtnih slučajeva. Od tog broja u Federaciji BiH je registrovano 84 zaraženih, a 22 osobe su preminule. Republika Srpska bilježi 242 novooboljelih i 17 smrtnih slučajeva. U Brčko distriktu BiH danas je registrovano 36 novih slučajeva zaraze koronavirusa. U hali Banjalučkog velesajma danas su se vakcinisali građani bez prethodnog naručivanja vakcinom AstraZeneca. Ovo je drugi put u toku mjeseca da se organizuje vakcinacija bez zakazivanja termina za starije od 65 godina. Direktorica Doma zdravlja Nevena Todorović rekla je da se takav način imunizacije organizuje jer veliki broj građana koji su prethodno iskazali interes za vakcinacijom nakon poziva odustaju od vakcine AstraZeneca, te se na ovaj način daje mogućnost onima koji i dalje nisu dobili termin da se danas vakcinišu. Volela bi da je neka druga, ali ne mogu čekati, imam unuku od 4 mjeseca i moram se zaštititi. Bolje onda jedna nego nijedna. A iskreno više vola da je ruska. Upravo zbog toga, jer baš ima neki jedan čovjek je prije 3 dana operisao, otkrio mu tromb ispod koljena. Tu viču Sputnik 5V da je bolji, a u kineska pitanje to. Nisam ja tamo stručnjak, zato baš da znam, ali ako ju god dadnu, ne kupiš samo i idemo dalje. Pozovemo preko 750 građana na vakcinaciju AstraZeneca, nama se odazove 130. To nam je izuzetno veliki gubitak vremena i ljudskih resursa, a kako pozivamo po redoslijedu prijavljivanja, ne možemo omogućiti onda svim drugim pacijentima koji su se nekada kasnije prijavili da dođu na red, da i njih pozovemo na vakcinaciju. Republički štab za vanredne situacije Republike Srpske je dozvolio rad skijalištima i skijaškim centrima kao i pozorištima kojima je zbog koronavirusa rad bio zabranjen. Skijalištima je dozvoljen rad od danas, a pozorištima od ponedjeljka 26. aprila. Iza štaba napominju da je i dalje zabranjen rad wellness i spa centara, kina i bazena, osim za trenažne procese profesionalnih sportista i organizacija. Zabranjena su sva javna okupljanja u grupama većim od 30 ljudi, kao i privatna veća od 10 ljudi, te muzika uživo. Usvojeni zaključak je na snazi do 10. maja. Na sastanku Vijeća roditelja i ministra osnovnog i srednjeg obrazovanja kantona Sarajevo razgovaralo se o preduzimanju svih potrebnih mjera za povratak djece u školske klupe, uključujući i organizovanje prevoza samo za učenike. Mišljenja roditelja su podijeljena. Jedni su za online nastavu, dok su drugi za povratak u školske klupe. Roditelji imaju pravo da izaberu hoće li se njihovo dijete vratiti u školske klupe ili će ipak nastavu pratiti online. Šef osoblja Međunarodne organizacije za migracije iz Ženeve, Eugenio Ambrosi, izjavio je da je zadovoljan napretkom koji je Bosna i Hercegovina napravila kada su u pitanju upravljanja migracijama.
Nakon dvodnevne posjete Bosni i Hercegovini koja je započela u Unsko-sanskom kantonu koji i podnosi najveći teret migrantske krize, Ambrosi je rekao da je IOM spreman na veću podršku državnim i lokalnim vlastima na upravljanju migracijama. U toku je gradnja službenog privremenog prihvatnog centra gdje je predviđen smještaj oko 1500 ljudi, uključujući i porodice sa djecom, djecu bez pratnje te muškaraca. Ne mogu govoriti o efikasnosti koordinacije migrantske krize prije nego što sam došao ovdje. Ono što sam vidio po pitanju urađenog posla u prihvatnim centrima u Unsko-sanskom kantonu i što sam čuo od svih nivoa vlasti s kojima sam se susreo, jeste da se koordinacija pod vodstvom Ministarstva sigurnosti popravila. U Sredozemnom moru prevrnuo se brod u kojem je prema navodima spasilaca bilo najmanje 130 osoba. Pronađeno je 10 tijela, a strahuje se da su svi migranti stradali. Još jedan brod sa oko 40 migranata vodi se kao nestao, navode iz organizacije SOS Mediteran. Spasioci tragaju za migrantima iz još jednog broda koji je lociran u vodama Sredozemlja. Ruski opozicionar Aleksej Navalni prekinuo je štrajk glađu nakon što je dobio ljekarsku njegu i nakon što su ga ljekari upozorili da bi mu, ako nastavi odbijati hranu, život bio ugrožen. Navalni je stupio u štrajk glađu 31. marta. Njegovi saradnici tvrde da mu je život ugrožen u zatvoru nedaleko od Moskve gdje služi zatvorsku kaznu zbog kršenja uslovne slobode. Navalni je jedan od najoštrijih kritičara ruskog predsjednika Vladimira Putina, uhapšen je u januaru nakon povratka s liječenja u Njemačkoj. Ubrzo nakon toga je osuđen i zatvoren. Toliko Vedrane u ovom prvom pregledu vijesti. Hvala ti lijepo, bila je to dakle, Larisa Omečić sa prvim vijestima, ponovo je s nama u 17. A kao što sam rekao i u najavi, dobre vijesti danas stižu iz Rusije, odakle je put Bosne i Hercegovine krenuo kontingent od 25.000 doza ruskih vakcina Sputnik V, što bi trebalo dodatno da ubrza proces imunizacije. No, epidemiološka situacija još nije povoljna, iako je krizni štab Republike Srpske donio odluku o dodatnom ublažavanju mjera, pa od danas skijališta mogu ponovo da rade. Smrtnost od posljedica infekcije koronavirusom i dalje je visoka, procjenjuju u Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske, a sa direktorom ove ustanove danas razgovara Mirela Savić. Gospodine Zeljkoviću, kako ocjenjujete trenutnu epidemiološku situaciju u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini? Kada govorimo o epidemiološkoj situaciji u Republici Srpskoj, ona je dalje nepovoljna. Imamo određene poboljšanje, odnosno stabilizaciju epidemiološke situacije. Kada gledamo par sedmica, odnosno konkretno 3 sedmice gdje smo imali početak pada broja pozitivnih lica na dnevnom nivou, odnosno taj procentualni dio udjela pozitivnih na dnevnom nivou je postao stabilan. Krećemo se negdje otprilike oko 30% od ukupnog broja pozitivnih lica na dnevnom nivou, od ukupnog broja testiranih, ali ono što jako zabrinjava, naravno, to su brojke, apsolutne brojke kada govorimo o broju pozitivnih lica, jer su i dalje visoke. U skladu sa pristiglim uzorcima sa terena vidimo da je virus i dalje prisutan među populacijom u visokom procentu, odnosno da su svaki treći pacijent koji se testira je u suštini pozitivan na prisutnost virusa korona i to je jako bitna informacija u trenutno ovoj situaciji. Tako da definitivno možemo reći da je epidemiološka situacija u Republici Srpskoj i dalje nepovoljna, nalazimo se u fazi stabilizacije i nadamo se da će u narednom periodu ući u bolju epidemiološku situaciju. Imamo, nažalost, i veliki procenat preminulih od COVID-19 iz dana u dan i među preminulim pacijentima sa više mlađih ljudi. To je ono što smo mi upozoravali od samog početka i od prvog, drugog, ali evo sad i od trećeg talasa, da virus bukvalno ne bira, da on ne poznaje uzrast, pol, rasu, vjeru, on jedino poznaje domaćina, to smo mi kao ljudski organizmi. Nažalost, imali smo određene situacije da su mlađe osobe, mlađe životne dobi, prije svega razvile težu kliničku sliku, zahtijevale dugotrajno liječenje. Na kraju, nažalost, pojedini od njih su izgubili borbu sa samim virusom. To su, moram reći, najteži alarmi koji su uvijek upali među svima nama, ali ono što mora sigurno biti apel prema svim građanima da budu svjesni da kad izgubimo bilo koga, bez obzira na godine, predstavlja ogroman gubitak za sve nas. Samim tim,
u trenutno ovoj epidemiološkoj situaciji apel je na sve građane da se dalje pridržavaju prije svega epidemioloških mjera. Mi smo zahvalni najvećem dijelu građana Republike Srpske jer se definitivno pridržavaju epidemioloških mjera koji su namijenjene pojedincu, a onda naravno i zajednici. I to predstavlja najjači vid borbe protiv samog virusa uz proces vakcinacije. Kada uzmemo u obzir da mi dalje imamo visoke brojeve hospitalizovanih lica, potrebno je da svi podignemo odgovornost na visok nivo, ličnu odgovornost, da bi mogli zaštiti prije svega svoje zdravlje, a zdravlje nama najbližih, na način da se ne zaraze, da ne razviju težu kliničku sliku i da ne dođe do, prije svega, opterećenja zdravstvenog sistema, nažalost, da ne dođe kasnije do težih posljedica po zdravlje osoba. Da li sa dolaskom ljepšeg vremena možemo očekivati ublažavanje protiv epidemijskih mjera? Ublažavanje mjera, nažalost, ne utiče toplije vrijeme, utiče trenutna epidemiološka situacija sa svim svojim faktorima. Mi se nadamo da sa dolaskom toplijeg vremena da će građani sve više vremena provoditi napolju, na otvorenom prostoru, ali u tom segmentu mora se poštovati epidemiološke mjere, prije svega distanca i nošenje zaštitne maske u onim situacijama kada nije moguće držati fizičku distancu. Svjesni smo mi da nijedna mjera trenutno nije ni popularna, da tako kažemo, niti se sa oduševljenjem dočekuje, ali građani moraju biti svjesni da jedini način zaštite je upravo nošenje zaštitne maske, fizička distanca, pojačana lična higijena i dezinfekcija. To su 4 univerzalne metode, ne samo u Republici Srpskoj, već i u svijetu. I svi se primjenjujemo tih mjera na način da možemo zaštititi prije svega naše zdravlje, a zdravlje nama najbližih, na kraju i komšija, prijatelji, radnih kolega. Sve to obuhvata način da mi kada dođemo sada, ulazimo u toplije vrijeme, mnogo bolju vremensku prognozu, da možemo očekivati da građani sa visokim nivom odgovornosti pristupe i da tako kažem, ponašanju na otvorenom. Naravno da su mnogo manji rizici na otvorenom, ali svaka situacija sa sobom nosi određen rizik. Samo se razlikuju stepenu. Kada se mi nalazimo na otvorenom prostoru, bez obzira da li su to ugostiteljski objekti ili da li su u pitanju neka druženja ili uopšteno, kada se nalazimo na otvorenom prostoru, naravno da su mnogo manji rizici zbog mogućnosti zaraze, ali ne treba dovoditi, tako ne treba se dovoditi u situaciju da povećamo te rizike bez potrebe. Fizička distanca i dalje predstavlja jedno od najmoćnijih oružja u smislu toga da ne dozvolimo da virus dođe do nas fizički, a s druge strane, samo nošenje zaštitne maske prije svega štiti druge od nas. I to, mogu slobodno reći, je najveći vid solidarnosti koji mi možemo međusobno imati. Mi se iskreno nadamo da ćemo sa toplim vremenom, dolaskom i ljeta i toplih dana, da ćemo imati sve manje prisutnog virusa u populaciji, odnosno da će virus u skladu sa dolaskom sunčanijeg vremena jednostavno njegova virulentnost pasti. Međutim, ne smijemo zaboraviti da je trenutno prisutan jako veliki broj sojeva virusa i da virus i dalje mutira zato što je prisutan među velikim brojem populacije, kako kod nas, tako i u svijetu, i da on ima veliku potenciju same mutacije, da ne bi dozvolili, da ne bi došli u situaciju da nam se pojavi neki soj koji može izazvati jako velike probleme u smislu toga brzog, još bržeg širenja ili razvijanja teže kliničke slike, najbolja zaštita dalje ostaje maska, jer u tom slučaju, bez obzira na vrstu soja, vi nećete zaraziti drugu osobu, a sa fizičkom distancom ni druga osoba neće zaraziti vas. Dakle, naš glavni saveznik u borbi protiv COVID-19 uz poštovanje protiv epidemijskih mjera su vakcine. U kojoj fazi je proces imunizacije u Republici Srpskoj? Mi se trenutno nalazimo u fazi 2, gdje vakcinišemo osobe starije od 65 godina i počinjemo sa vakcinacijom osoba sa hroničnim oboljenjima. Tu su nam malo specifične situacije, jer određene osobe kada se nalaze u fazi remisije, tada je tek moguće vršiti vakcinaciju, odnosno osobe sa specifičnim hroničnim oboljenjima nije moguće naravno vakcinisati kad se nalazi u fazi pogoršanja svog osnovnog oboljenja, već samo u fazi kada se oni nalaze u takozvanoj remisiji smirivanja faze hronične bolesti. S druge strane, izuzetno smo zadovoljni odzivom osoba preko 65 godina koji se svakodnevno javljaju i prijavljuju na vakcinaciju, koji su najdisciplinovaniji i kada govorimo o epidemiološkim mjerama, ali i o vakcinaciji, i pristupaju sa velikom sigurnošću, sa velikom odgovornošću samoj vakcinaciji. I prije svega smo zadovoljni na koji način se odnose prema samoj vakcinaciji, on sigurno najbolji promotor vakcinacije. S druge strane, očekujemo polako da uđemo u fazu 3, koji predstavljaju osobe mlađe od 65 godina, koje pripadaju populaciji koja se bavi posebnim specifičnim zanimanjima, da imaju jako veliki broj kontakata na dnevnom nivou, kao što je Ministarstvo unutrašnjih poslova, kao što su prosvjetni radnici, kao što su novinari, fotoreporteri, snimatelji, kao što su socijalni radnici itd. Znači, u suštini, one osobe koje se izlažu u visokom stepenu rizika
prilikom svakodnevnog rada. Naravno, tu je i onaj dio privatnog sektora, kao što su trgovci i druge privredne branše, odnosno druge poslovne zajednice koje imaju organizaciju posla tako da njihovi radnici dolaze međusobno jako veliki kontakt. Tu je cilj da ih zaštitimo na način vakcinacije. Kada uđu u taj proces, vjerujemo da će sam virus polako da gubi na moći, jer neće moći tako lako da se prenosi među populaciju. U Republiku Srpsku danas bi trebalo da stigne 25.000 doza ruskog Sputnika V. Koliko će to ubrzati proces vakcinacije u ovom entitetu? Mi imamo najavu od dobavljača da očekujemo da pristigne prije svega avion sa određenom količinom ruske vakcine oko 25.000. Prve komponente koja bi trebalo da već početkom sedmice bude u kontrolnom laboratoriju Agencije za lijekove i medicinska sredstva Bosne i Hercegovine da bi se izvršila kontrola. Nakon toga mi ćemo početi sa distribucijom u skladu sa rasporednim nalogom koji će nam odobriti Republički štab za vanredne situacije da možemo izvršiti dalje distribuciju prema zdravstvenim ustanovama u Republici Srpskoj i na taj način da se još više ubrza sam proces vakcinacije. U javnosti se mogu čuti različita mišljenja vezana za pouzdanost vakcina od različitih proizvođača. Kakva su iskustva u Republici Srpskoj? Mi smo vakcinu AstraZeneca dobili kroz COVAX mehanizam 8570 doza, odnosno 8600, ali smo određenu količinu u kontrolnoj laboratoriji poslali radi kontrole serije i dobili smo 10.000 doza kao donaciju Republike Srbije, što smo izuzetno zahvalni, u odgovarajućem trenutku nam je došla i to je ukupna količina trenutno AstraZeneca vakcini koju mi raspolažemo, odnosno jedan dio je već na terenu i potrošen u smislu toga vakcinacije. Ono što mi uvijek apelujemo na sve građane, kada bilo koju informaciju dobijaju, da prije svega vide od koga je dobijaju. Informacija ima samo vrijednost ako vam dolazi iz odgovarajućih izvora. Kada govorimo samo o AstraZeneca vakcini, moram napomenuti da ona prošla kontrolu EMA, prošla je kontrolu zemlje proizvođača i u velikoj količini je primijenjena, na primjer, u Velikoj Britaniji, koja je u suštini inicijator te vakcine, jer je AstraZeneca vakcina razvijena u saradnji sa Oxford univerzitetom, znači jednom naučnom obrazovnom institucijom koja je svjetski priznata. Kada govorimo o određenim neželjenim dejstvima bilo kojeg medicinskog proizvoda, odnosno bilo kojeg lijeka, svaki lijek može razviti određeno neželjeno dejstvo. Ono što mi pratimo je učestalost neželjenih dejstava i težinu. Bez obzira da li u pitanju AstraZeneca ili ruska ili kineska ili Pfizer-BioNTech vakcina, samim tim u ogromnom broju kad se primjeni određena vakcina, sigurno da će doći do pojave određenih neželjenih dejstava. Nama je cilj da spriječimo pojavu bilo kojeg neželjenog dejstva. Ono što smo mi dobili određene informacije vezano za AstraZeneca, da su pojedine zemlje jednostavno odredili dobnu granicu preko koje osobe mogu da prime AstraZeneca vakcinu iz predostrožnosti dok se ne završe sva ispitivanja. Moram napomenuti da je mehanizam prijave neželjenog dejstva fantastično odreagovao kada govorimo o Evropskoj uniji ili Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji, jer svaka prijava neželjenog dejstva na AstraZeneca je automatski išla u centralni sistem koji je dalje organizovao istragu da provjeri zbog čega je to došlo. Jeste li vi razmišljali o uvođenju tih starosnih granica? Razmišljali smo naravno i o tom segmentu. Pratimo naravno i zemlje u okruženju. Mi ono što sad sa sigurnošću možemo reći da zemlje u okruženju trenutno nisu uvele takvu vrstu dobne granice iz razloga što nisu imali pojave takvih neželjenih dejstava. Ukupan broj neželjenih dejstava koji se pojavljuju u određenim zemljama je otprilike bio 1 na 300.000 ili 1 na 250.000, kad govorimo o težim tromboembolijskim poremećajima, koji se pojavio kod mlađih osoba. Nažalost, to su teška neželjene reakcije, gdje imamo pojavu, tako reći, trombova, odnosno ugrušaka u većim krvnim sudovima. Samim tim, to je izazivalo do teškog stanja kod tih pacijenata. Cilj je, naravno, istrage da se ustanovi da li je aplikacija vakcine bila povezana u smislu toga sa stanjem organizma tih osoba, da li su oni bili u nekoj fazi, da li su bili na određenoj terapiji itd. To je sad nešto što ne može brzo da se završi, što zahtjeva određeno istraživanje. Kad govorimo o AstraZeneca vakcine, ono što mi možemo sa sigurnošću reći, što u skladu sa deklaracijom proizvođača, ali naravno Evropske agencije za lijekove, da je ona bezbjedna prije svega vakcina, da je efikasna i da se koristi upravo za vakcinaciju u borbi protiv virusa korona. Samim tim i dalje preporuka instituta, naravno prateći i svjetsku javnost i dostupnost svih informacija, da se ona primjenjuje na populaciji koja je, da kažemo, i namijenjena,
odnosno i starijima 65 i mlađima 65 godina, ali naravno uz posebne mjere opreza gdje pratimo, gdje svaki ordinirajući ljekar mora provjeriti stanje organizma te osobe kao i za svaku drugu vakcinu, da li ta osoba ima određene hronična oboljenja, da li je na nekoj određenoj terapiji, da li je trenutno u nekoj akutnoj fazi bolesti itd. itd. Kada možemo govoriti o kolektivnom imunitetu? Kolektivni imunitet mi možemo govoriti kada pređemo u neke procente od preko 60-70% vakcinisanih. Mi smo preko 35.000 osoba vakcinisali prvom dozom, preko 12.000 drugom dozom, znači preko 12.000 osoba je kompletno vakcinisano kad govorimo u tom segmentu, što samim tim je početak vakcinacije koju smo mi imali. S druge strane imamo određen broj osoba koji se vakcinisao u Republici Srbiji. Ono što je jako bitno da nama iz dana dan raste broj osoba koji mi na dnevnom nivou vakcinišemo. Znači, ne držimo se linarnog hoda, već upravo rastemo iz dana u dan sa povećanjem kapaciteta. Zašto je tako mali broj vakcinisanih? Iz jednostavnog razloga, teška epidemiološka situacija nas je prisilila da najveći broj zdravstvenih radnika bude usmjeren ka liječenju pacijenata oboljelih od virusa korona. Tek sada sa ublažavanjem, odnosno stabilizacijom epidemiološke situacije, mi možemo veće kapacitete povući prema vakcinaciji, odnosno angažovati. I vjerujem da će u narednim sedmicama to ići jako, jako brzo kada govorimo o svim lokalnim zajednicama na način da veći broj zdravstvenih radnika može vakcinisati veći broj ljudi. U javnosti se također mogu čuti i različita mišljenja o lijekovima koji su navodno učinkoviti protiv koronavirusa. Koji je pouzdan prema vama dostupnim informacijama i da li uopšte tako postoji? Postoje određeni lijekovi koji su završili u faze kliničkih ispitivanja koji polako ulaze u terapijske vodiče za liječenje virusa korona i to su uglavnom biološki lijekovi. Kao što imamo tocilizumab, lijek koji se koristi u liječenju težih slučaja virusa korona koji je također biološki lijek. Također imamo određene lijekove koji su na bazi monoklonskih antitijela koji su već prošli određene faze kliničkih ispitivanja koji polako ulaze u terapijske vodiče za liječenje protiv virusa korona. Univerzalni lijek, kao antiviralni lijek, još uvijek ne postoji. Evo, nadamo se svi da ćemo u najskorijem mogućem roku imati i lijek protiv koronavirusa. Vama hvala što ste izdvojili vrijeme za BHT1 Uživo. Hvala vam. Moderan muškarac mora redovno da se pregleda. To je preventiva, tata. Nalazi su vam fantastični, kao u mladića. Zatvori vrata. Tu mi je zet. Vidi se da živite zdravo, da ne pušite. Skroz sam smanjio. Na dvije, ponekad tri kutije, ali to samo kad okrećemo janje. Kad okrećete janje? Na ražnju. Na ražnju. Da, ali urijetko, 2-3 puta sedmično. Volim masno, ali ja to razbijam rakijom. Sveska kilja to znači. Znači, zdrav sam, a? Jedino... Da? Pijem vitinku, ali svaki dan. To je sasvim prirodno. I ja kažem. Vitinka, sasvim prirodno. Tato, slušaj, zdravlje na usta ulazi. Sasvim prirodno. Kada ga redovno pijete, Balans Plus vam pomaže da svakodnevno održavate ravnotežu organizma. Unesi balans u svoj život. Novo, Presidence Lucky's Traditional, zreli sir u kriškama, pakovan u praktičnoj ambalaži sa cjediljkom. Cjedi, okreni, serviraj i uživaj u mediteranskom zadovoljstvu. President, uzmi najbolje od života. Epidemiološka slika je nešto neizostavno o čemu se mora svakako govoriti, a vlada kantona Sarajeva prije nekoliko dana predstavila je dokument plan realizacije mjera iz sporazuma o prioritetima skupštinske većine u kantonu za 2021-2022. godinu povodom 100 dana od imenovanja i rada. Prema analizi istinomjera, vlada je tokom prvih 100 dana svog rada u potpunosti ispunila 7 obećanja iz dokumenta principi i mjere djelovanja vlade 2021-2022. a provodila je aktivnosti na realizaciji 30% od ukupno 404 obećanja koliko ih je u okviru svojih praćenja prati istinomjer. Svakodnevno trpe i kritike, pa danas u emisiji razgovaramo sa predsjedavajućim Skupštine kantona Sarajevo, Elmedinom Mokerićem. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, hvala na pozivu. Kad govorimo, dakle, o prvih 100 dana rada, istinomjer koji prati rad i parlamenata i ostalih nadležnih tijela u periodu do 15. aprila,
pokazao da je u progresu ispunjavanje 14 obećanja, dok su započete aktivnosti u pravcu ispunjavanja 99, najviše obećanja u oblasti ekonomije, ispunjeno i dato u stvari 146, najmanje u oblasti zdravstva. Koliko je ovo sve težak posao za vladu da ispuni u ovakvim teškim vremenima? Pa svakako da ocjenjivanje 100 dana rada jedne vlade nije isto u normalnim okolnostima i u okolnostima pandemije u kojim se nalazi ova vlada kantona Sarajevo. Međutim, ono što nam je drago generalno i zašto se opredijelila većina u kantonu Sarajeva, to je potpisivanje sporazuma o mjerama i principima koji su predočeni javnosti kako bi javnost mogla da prati vjerodostojnost i odgovornost rada vlade. Tako da mi volimo što imamo takve vrste, a da kažemo, nadzora i kontrole od javnosti kao što je Istinomir. Uistinu, vlada kantona Sarajevo je možda kroz dva resora najviše djelovala u prethodna 4 mjeseca, to je Ministarstvo privrede i Ministarstvo zdravstva. Kada je pitao Ministarstvo zdravstva, vlada je uradila jako dosta na uspostavljanju i donošenju mjera kada je u pitanju kapacitiranje zdravstvenih ustanova u kantonu Sarajevo, zatim opremanje ljudskim materijalno-tehničkim sredstvima, osnivanje call centra, zatim drive-in punktova. Sve su to aktivnosti koje su spriječile veliki priliv zbog pandemije, veliki priliv bolesnih građana koji su tražili pomoć u zdravstvenim ustanovama i imali smo tad taj jedan vrhunac gdje smo se u jednom momentu i pobojali da zdravstveni sistem u potpunosti ne pukne. Međutim, mislim da su doktori i heroji u bijelom opet pokazali svoju važnost kada je u pitanju u onim odsutnim momentima da su zadnje atome snage upotrijebili i stavili se na raspolaganje građanima kantona Sarajevo. Kada je u pitanju Ministarstvo privrede, taj resor je također dao jako puno mjera za pravna lica, odnosno privredne subjekte koji su pogođeni pandemijom i kojima je vlada u potpunosti ili djelomično zabranila rad. Mislim da se to ne pamti da je jedna vlada izdvojila ovolika sredstva kao određenu amortizaciju negativnih posljedica na ekonomiju u kantonu Sarajeva. Kad govorimo evo konkretno baš o Ministarstvu privrede, od danas na njihovom portalu, odnosno na sajtu ministarstva, postoji dio pod nazivom Investirajte u kanton Sarajevo, u kome se predstavlja investicioni potencijal ovog kantona i u stvari na taj način vlada kantona, kako se navodi, uspostavlja odnose sa privatnim sektorom kako i prevazeše u čitavu situaciju. Kakav je neki strateški plan da se izvučemo iz ovog svega? Kanton Sarajevo je ekonomski i administrativni centar i on se tako posmatra i od juži i šire javnosti. Uistinu, ministar Delić je jedno, da kažem, otkrovljenje koje kontinuirano daje jednu pozitivnu energiju ovoj vladi kroz inicijative koje podnosi, između ostalog, i to je jedna od inicijativa gdje smo upravo prije 2-3 dana razgovarali, gdje na neki način je njegove kolege u Ministarstvu privrede su utvrdili da vrlo mali broj privrednika uopšte zna za mjere koje Ministarstvo privrede propisuje i donosi. Tako da će sve učiniti da to medijski što bolje na neki način prezentuju javnosti i svim privrednicima koji realno imaju uslove da na bilo koji način traže pomoć od Ministarstva privrede, jer privreda je ovom pandemijom, pogotovo ugostitelji i turizam, je najviše pogođena. Što je razlog tog lošeg poznavanja mjera koje je ministarstvo usvojilo? Neinformisanost ili možda neka slabija promocija? Ili? Pa može biti da je jedna vrsta slabije promocije i to je jedno od ministarstava koje je najdekapacitiranije kada su u pitanju ljudski resursi. U vladi kantona Sarajevo ministar Delić se uistinu potrudio da te pojedine šupljine u pojedinim resorima, sektorima koje ima Ministarstvo privrede popuni i evo oni daju veće efekte. I ono što možete da vidite je da javnost, pogotovo privredni subjekti, daju pozitivne, kako da kažem, efekte i kritike na rad ministra
Delić. Specifični su uslovi u kojima radi ova vlada. Možemo reći da prvih 100 dana, evo kad govorimo baš o tom nekom prvih 100 dana rada, potraga je za vakcinama. Evo imamo od prije 2 dana i masovniju vakcinaciju. Kako ide taj proces sa kantonom? Imamo odnedavnu odluku i vlade kantona da će ići zajedno sa vladom federacije u nabavku vakcina. Javnost je upoznata da nabavka, komercijalna nabavka vakcina je u potpunosti nadležnost viših nivoa federacije i države. Vlada kantona Sarajevo je na čelu sa premijerom Fortom sve učinila što je u njihovoj moći kada je u pitanju nabavka, komercijalna nabavka vakcina. Uspostavila je određene kontakte o kojima premijer i vlada ne žele da govore. Ukoliko bude nešto, ajde da kažem, ukoliko ti pregovori, dogovori budu rezultirali konkretnim nekim mjerama, sigurno će upoznati javnost. Znači još nije sigurno, nije realizovan nekakav konkretan dogovor. Nego tako je, nije praksa da se potpisuje komercijalna nabavka vakcina sa nižim nivoima vlasti, upravo zbog količine nabavke. Viši nivoji u državi mogu da nabavljaju puno veće količine i to na tržištu naravno nije nikome zanimljivo, nekih 100.000 nabavke vakcina. Tu se radi o milijonskim nabavkama. Tako da je to jedan od razloga. Međutim, vjerovatno kada se završi ovaj prvi ili drugi, treći krug nabavke velikih količina, vjerovatno će doći na red i ovi, ajde da kažem, kandidati, između ostalog i gdje spada i vlada kantona Sarajevo, gdje će dobiti poziv da, ali evo, ostavit ćemo da vidimo šta je s tom realizacijom. Ono što je vlada kantona Sarajevo uradila, to je da je potpisala i prihvatila sve zahtjeve od referentnih kompanija koje su poslale prema vladi kantona Sarajevo, za koje se smatralo da mogu nabaviti vakcine. Oni su na tržištu, traži da li će uspjeti nabaviti, vidjet ćemo. Ono što je dobro, da su građani kantona Sarajevo zadovoljni, pogotovo naši najstariji građani sa imunizacijom koja se provodi u Zetri. Tako da s te strane još uvijek nekako bojim se da čekamo na ovu humanitarnu pomoć. Viši nivoji nemaju još uvijek konkretnih odgovora šta je sa nabavkom vakcina, tako da kanton Sarajevo i aktualna vlada sve što u njihovoj moći su uradili kada je u pitanju imunizacija i, nažalost, nabavka vakcina. Dobro, premijer i vlada ne žele da govore, ali možemo li znati u kojoj fazi, da li su uspostavljeni kontakti, kontakti su uspostavljeni. Da li je već neka narudžba desila se, da li očekujemo isporuku? 2,5 miliona je vlada kantona Sarajevo odvojila za kupovinu vakcina, kontakti su uspostavljeni i čeka se u redu. A tako možda to su neke informacije koje je i premijer kazao. Sve drugo moramo čekati da i premijer i vlada dobiju od onih koji prodaju vakcine da li će doći do realizacije tog ugovora. Da. Kad govorimo o dosadašnjem radu, prema vašoj ocjeni gdje je vlada i skupština, u stvari čitava vlast, najbolje se snašla, gdje vidite neke najbolje rezultate koje ste postigli? Kada je u pitanju vlada i Skupština kantona Sarajevo, možemo kazati da je ovo jedan od parlamenata zakonodavne vlasti koji je najaktivniji u Bosni i Hercegovini. Mi smo do sada održali 3 redovne, 7 hitnih sjednica i imamo evo najavljene za 27. i 28. 27. redovna sjednica i 28. tematska sjednica na temu sigurnosna situacija u kantonu Sarajevo. S tim će, znači, do kraja mjeseca aprila Skupština kantona Sarajevo će održati ukupno 12 sjednica. To je faktički 3 sjednice mjesečno. Siguran sam da nijedan parlament, skupština u Bosni i Hercegovini nije održala toliki broj sjednica. Na tim sjednicama se pokušavali rješavati ove, ajde da kažem, ključni problemi kada su u pitanju donošenja izmjene i dopune određenih zakonskih propisa, zatim odgovori na pandemiju i amortizacija udara pandemije koja ostavlja traga i na zdravstvo i na obrazovanje i na privredu, na sve segmente društva. Vrlo je kratak period od 4 mjeseca da bi mogli kazati o nekim većim rezultatima. Međutim, ono što je važno, da je ova vlada transparentna, odgovorna, one greške koje uradi i prizna i prihvati ih, izvlači pouke i poruke svega ovoga. Imamo jako puno pozitivnih stvari. Evo, Ministarstvo saobraćaja kreće u nabavku 5 novih
tramvaja, zatim početkom mjeseca januara su nabavili 25 trolejbusa. Otvoren je savremeni saobraćajni centar koji bi trebao da prati javni prevoz u kantonu Sarajevo. Zatim Ministarstvo kulture i sporta je također privodi kraju javni poziv. Čini mi se da negdje oko 800 aplikanata ima, vrlo brzo će izaći sa rezultatima. Tako da će se ti tramvaji, trolejbusi, autobusi naći na ulicama. Evo, već godinama se potpisuju krediti, zajmovi, pokloni, ide se u nabavke, ali gdje su ti vozila? Gras je jedan dugogodišnji problem koji je 300 miliona u deficitu i kada imate takav problem, svako rješenje izgleda besmisleno kada delegirate. Ono što je važno, da je ova vlada prihvatila sve sporazume kolektivne koji su potpisivani prije donošenja budžeta za 2021. godinu. Međutim, toliki broj tužbi koji pristiže stalno, čini mi se oko 120 miliona, nedavno su imali baš predsjednika sindikata ovdje u gostima. Jeste. Ono što vlada može uraditi, a to je da pokušava u ovakvom stanju da unaprijedi javni prijevoz. Svakako da nije samo u kupovini novih trolejbusa i tramvaja, važno je pripremiti infrastrukturu za ta vozila. To zahtjeva jedan period. Evo, dolazi nam i građevinska sezona gdje ćemo sigurno imati priliku da vidimo Ministarstvo saobraćaja. Možda će biti najbolje njihova ocjena tamo u mjesecu septembru, oktobru, nakon ove građevinske sezone i proljetnog ljetnog perioda. Vidjet ćemo koliko će uspjeti unaprijediti javni prevoz u kantonu Sarajevo. Da. Rekli ste sljedeće sedmice dvije sjednice, jedna redovna, jedna tematska, jedna na kojoj će se razgovarati o bezbjednosti. Kako ocjenjujete trenutnu situaciju, uzimajući obzir i migrantsku krizu i sve ostale? Vidjeli smo i pucnjavu prije dvije večeri. Imali smo i najavu iz ministarstva policije, u stvari i novi projekat, da ga tako nazovemo, da će policajci sa sobom imati kamere koje će bilježiti i ton i sliku i na neki način će doprinijeti transparentnijem radu policije. Sigurnosna situacija u kantonu Sarajevo je sigurno zadovoljavajuća. Ono što kao predsjednik Komisije za sigurnost i zastupnik Skupštine kantona Sarajevo dobijamo su egzaktni podaci na osnovu kojih možemo kazati da je sigurnosna situacija zadovoljavajuća. Recimo, 11 ubistava koji se desili u prethodnom periodu, svi su riješeni. Mi imamo dekapacitiranost policijskih službenika u upravi policije. Odgovorili su jako profesionalno i odgovorno kada je u pitanju pandemija. Deficit je od 300 policijskih službenika plus izolacije sa kojim su dodatno policijski službenici obuhvaćeni, znači negdje oko 400-450 policajaca je van stroja u ovom vremenu pandemije, znači potreba je. Ključna stvar kada je u pitanju unapređenje uprave policije jeste prijem novih policijskih službenika. Ali ne znam kada će se to desiti uskoro. Vlada kantona Sarajevo odobrila. Ministar unutrašnjih poslova je na vladi taj prijedlog donio, vlada ga je odobrila i apsolutno imaju sredstva za provođenje tog konkursa. Uprava policije je otklanjala određene podzakonske i zakonske smetnje kada je u pitanju prijem novih policajaca. Onako kako smo dobili informaciju, baš na posebnoj komisiji za sigurnost, da su ti tehnički problemi gotovo otklonjeni i da već možemo očekivati raspisivanje krajem aprila, početkom maja. Kada su u pitanju migranti, kanton Sarajevo je zajedno sa kantonom, sa Unsko-sanskim kantonom, sigurno dva najopterećenija kantona kada su u pitanju migranti. Oko 2600 migranata po izvještajima IOM-a i uprave policije i migratskog centra. Na osnovu tih podataka oko 2600 migranata imamo u kantonu Sarajevo. Još uvijek su pod kontrolom. Imaju ti nekoliko mjesta gdje se malo, da kažem, pravi nekad određeni problema, pa policija reaguje pa i vraća u kampove. Tako da sve kad saberimo i oduzmemo, sigurnosna situacija je zadovoljavajuća. Da se može uvijek bolje raditi, može. Ministar je najavio body kamere. To je još jedan projekat koji stalno unapređuje rad policijskih službenika kako bi imali efikasnost rada uprave policije na terenu.
Šta je sa inicijativom, odnosno zahtjevom premijera Forte o imenovanju nova tri ministra? Dakle, to je ona priča koja već traje nekoliko mjeseci o potvrđivanju ministarstava ili novih imena za ministarstva koja su transformisana u onom periodu. Da, ta trakavica nekako još uvijek Ustavnog suda. Tako, još uvijek traje. Ono što je važno, da presudom Ustavnog suda da je potrebno ponovo ponoviti izmjene i dopune zakona o djelokrugu organa uprave, Skupština kantona Sarajevo je promptno tu presudu provela. Iako presuda nije ulazila u sam meritum i sadržaj presude, čak šta više u jednom dijelu presude je pohvalila spajanje, razdvajanje resora. Primjedba je bila na dostavljanje mišljenja komisija koje također poslovnikom nisu obavezujući i primjedba je bila na procjenu karaktera hitnosti od strane kolegija kolektivnog organa gdje dotad još nikad niko nije spočitavao kolektivnim organima ulazio u meritum njihovih procjena. Skupština kantona Sarajevo je prihvatila presudu, promptno je provela, zakazala redovnu sjednicu. Evo, na zahtjev kluba SDA i na zahtjev premijera vlade kako bi na neki način izbjegli te dodatne neke reperkusije, da li su ustavni, da li nisu ustavni. Mi čak imamo inicijative i pitanja koje su zastupnici iz kluba SDA podnosili istim tim ministrima za koje kažu da nisu ustavni. Mogu li sad ti ministri biti imenovani na svoja mjesta gdje trebaju? Naravno, na ovoj sjednici će između ostalo potom zahtjevi premijera i kluba SDA biti potvrđivanje ministara iz ova tri resora kako bi otklonili te nedostatke i krenuli u promociju pozitivnih stvari. Stranačko zapošljavanje, nepotizam, to je jedna od stavki koje je vlada također u svom, recimo kada su u stvari počinjali sa radom, rekla da će to biti jedan od prioriteta i rješavanja i o tome će se pričati na sjednici. Tako je, nacrt zakona treba da se razmatra na ovoj redovnoj sjednici 27.4. kada je u pitanju zakon o sprečavanju nepotizma i stranačkog zapošljavanja. To je samo jedan od zakona koji čini set antikoruptivnih aktivnosti koji unapređuju kanton Sarajevo kada je u pitanju borba protiv korupcije. Mi smo 2019. godine donijeli zakon o porijeklu imovini izabranih imenovanih dužnosnika. Evo sad najavljujemo nacrt o sprečavanju nepotizma stranačkog zapošljavanja. Zatim imamo tu još dva zakona. Zakon o prevenciji borbe protiv korupcije koji će sačinjavati između ostalog zaštitu zviždača, prijavitelja korupcije. Kada još ta dva zakona usvojimo, to bi otprilike trebao biti zaokružen sistem antikoruptivne aktivnosti u kantonu Sarajevo. Kanton Sarajevo je od 2015. godine se politički opredijelio da želi da uspostavlja antikoruptivni sistem u kantonu Sarajevo. Prepoznali su instituciju Ured za borbu protiv korupcije koji će provoditi sve aktivnosti. Ured je do sada ostvario zaista zavidne rezultate koji su prepoznati od šire javnosti, od međunarodnih institucija. Prije par dana sam ugostio savjetnika Uredu za borbu protiv korupcije gospodina Erika Larsona, gdje imamo apsolutnu podršku Američke ambasade i svih drugih međunarodnih institucija, gdje smo na neki način konstatovali dobre rezultate ureda i ono što nam treba još do kraja ove godine kada su u pitanju zakonski propisi kako bi taj segment dodatno unaprijedili. Razgovarali smo i sa direktorom kancelarije, čini mi se, za borbu protiv korupcije. Evo još na kraju recite, odbor za priznanja kantona Sarajevo povodom dana kantona je donio odluku i prijedlog za dodjelu priznanja. Ko se nalazi u igri, koja su priznanja, koji su kriterijumi? Odbor za priznanja kantona Sarajevo je proveo proceduru, primio zahtjeve, izanalizirao prijedloge i donio je konačnu odluku koja će biti potvrđena na Skupštini 27.4. Radi se o sljedećim prijedlozima za osobu koja je prepoznata kao na neki način koja će dobiti plaketu kantona Sarajevo, to je gospodin Erik Larson, koji je šira javnost prepoznala i polaže nade
u njegov angažman kada je u pitanju u Ured za borbu protiv korupcije. Zatim Ifet Farage, također pojedinačna plaketa kantona Sarajevo. Advokat kojeg javnost poznaje kroz slučaj Dženan Memić i jedan istinski borac za istinu i pravdu. Kolektivna plaketa Tekvando Savez u Bosni i Hercegovini je pripadala za zavidne rezultate koje su postigli u evo već 2-3 godine organizacijom velikih takmičenja kao što su Evropska prvenstva, zatim postizanje vrhunskih rezultata. Danas smo upravo primili dva reprezentativca koji su u Bugarskoj prije nekih 7-8 dana donijeli dvije srebrne medalje i posthumna plaketa ide gospođi Belmi Šoljanin koju javnost poznaje. To je jedna humanistica koja je nažalost jedna od prvih žrtava korona virusa, poznata u javnost, tako da je prijedlog, svi su prijedlozi sublimirani i evo, taj menas će biti na skupštini 27.4. Hvala vam lijepo što ste nam došli. Želim vam uspjeh i sljedećih 100 dana, pa bit će prilike da pričamo i o drugim detaljima i projektima. Naravno, hvala vama na pozivu, stojimo na raspolaganju, vrlo rado. Elmedin Okević, predsjedavajući Skupštine kantona Sarajevo, bio je s nama. Evo nas nazad u studiju, idemo do Tuzle. Tuzlanski kanton potražuje izuzetno vrijednu imovinu u Hrvatskoj, Crnoj Gori i Srbiji koja nije bila predmet privatizacije, a pripada preduzećima koja su išla u postupak privatizacije. Riječ je o takozvanom pasivnom podbilansu koji konkretno u Srbiji iznosi 2.056.000 konvertibilnih maraka, kolika je procijenjena vrijednost imovine. U cilju povrata imovine u državnu vlasništvo pred nadležnim sudovima u Srbiji vodi se nekoliko postupaka. Direktor kantonalne agencije za privatizaciju Tuzlanskog kantona, gost emisije, Admir Čavalić, kome želim dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan vama, vašim gledalcima, hvala puno na pozivu. Na početku ono što je možda najinteresantnije i što je oni koji su u stvari vidjeli o kakvoj imovini je riječ, što je recimo zapalo za oko, da jedan od tih prostora koji se nalazi u Beogradu koristi vladajuća stranka u Srbiji, to jeste Srpska napredna stranka, a preduzeće, nekada je pripadalo preduzeću DIT-a, imovina je vrijedna 513.405, dakle pola miliona maraka. Šta je sa tim prostorom? Da li se, u kakvoj fazi u stvari? Upravo tako, dakle, i da vas ispravim tu, on nije ranije bio, dakle, da je bio u vlasništvu, on je dan danas u vlasništvu DIT-e u stečaju. Kantonalna agencija za privatizaciju ima nadležnost da identificira, dokazuje i potražuje tu imovinu kako bi je mogli u konačnici prodati. Konkretno za taj prostor, i to je zainteresovalo posebno javnost, evo vidite u procjeni preko pola milijuna konvertibilnih maraka u vrlo dobrom stanju. Mi smo to obišli prošle godine u decembru, gdje smo i vidjeli u stvari da je Srpska napredna stranka, odnosno
odnosno predsjednik Aleksandar Vučić, dakle, postavio svoje transparente na dati objekat. Činjenica je, preko sudova mi imamo advokatski tim tamo i moram naglasiti da ga ne plaćamo klasično, već tek po realizaciji posla, što znači kada nas uvede u posjed kao kantonu agenciju za privatizaciju TK, mi ćemo izvršiti uplatu koliko im sleduje. Naš advokatski tim radi, pripremna ročišta su tek sada u toku na beogradskim i srbijanskim sudovima, tako da vjerovatno u dogledno vrijeme, za godinu, dvije ili tri, ćemo moći ući u taj posjed. E sada, taj prostor koji je, dakle, koji koristi stranka, nije jedini koji u Beogradu je vlasništvo firmi iz Tuzlanskog kantona. Ima još lokalitet, navodi se Stari Merkator u Novom Beogradu, a pripada firmi Polt iz Tuzle. Koje su još firme vlasnici objekata koji se nalaze, evo, konkretno sada u ovom slučaju u Srbiji? Pa imate, dakle, na stotine kompanija, Tuzla Prevoz, Inzio, spomenuli smo Ditu Polet, ali i dalje, drugi kompanija, dakle, koji se odnose na rudare slično. Mi na početku ste rekli, dakle, procijenjena vrijednost imovine otprilike 2 milijuna konvertnih maraka. To samo vrijedi za onu imovinu koju smo krenuli, dakle, potraživati, u koje smo postupke ušli. Moram napomenuti gledateljstvo da postoji na stotine imovine, dakle, širom Srbije, Crne Gore, Hrvatske, koju potražujemo, ali jednostavno zbog naših kapaciteta, mogućnosti kantonalne agencije za privatizaciju nismo ušli u potpuni postupak, nismo izvršili identifikaciju iste. Tako da je vjerovatno vrijednost viša od 2 milijuna konvertnih maraka, konkretno za Srbiju naša je procjena 10 milijuna konvertnih maraka. Jednostavno, ranije u proteklih 20 godina ta imovina je ostala tamo, nije niko vodio računa o njoj, neko je uselio, uzimao kiriju za tu imovinu, slično sada mi potražujemo istu za potrebe Tuzlanskog kantona. E, kažete mi, šta je sa firmama, koje su vlasnici? Neke od njih su u procesima privatizacija nestale, neke su stečaju, neke jednostavno više ne postoje. Na koji način će se regulisati ti odnosi i vlasništvo sada, nakon toliko godina? Ultimativno, kada se dobiju, dakle, ti prostori, kada se dobije ta imovina, ona pripada, odnosno ide u vlasništvo Tuzlanskog kantona. Konkretno, kantonalna agencija za privatizaciju ima mandat da vrši prodaju te imovine. Što znači, mi smo ovlašteni, zbog toga mi potražujemo tu imovinu, zalažemo se, borimo se za tu imovinu. Mi kada dobijemo tu imovinu, kada uđemo u posjed, mi ćemo onda izvršiti ono što radi kantonalna agencija za privatizaciju, a to je da prodaje imovinu. Prodat ćemo tu imovinu zainteresovanim investitorima u susjednoj Srbiji. Vjerovatno, naravno, može bilo ko iz regije da kupi istu. I novac dobiven po tom osnovu ide, dakle, za potrebe Tuzlanskog kantona, jer su te kompanije ili propale, nestale, ili u stečaju, ili im stečajni upravnici još uvijek održavaju stečaj, ali su odgovorne osobe kako bi mi mogli voditi ove postupke za potrebe Tuzlanskog kantona. One firme koje dan danas posluju, evo, recimo, poput Dite, su li one zainteresovane da te prostore vrate u svoje vlasništvo, da nastave poslovanje na prostore u Srbiji? Vjerovatno ne, jer ipak je riječ o dva pravna subjekta. Dakle, postojeća Dita je jedna stvar, a Dita u stečaju je apsolutno druga stvar. I tako da može se, dakle, i ova aktualna Dita javiti kao jedan od investitora, zainteresovan investitora te poslovne prostore i imovinu, ali je naša pretpostavka je vjerovatno da će investitori doći iz zemalja gdje se nalazi ta imovina. Pored Srbije, kažem, aktualna je Crna Gora, nažalost, dosta problema u smislu izgubljene imovine dole, dosta neodgovornosti od strane određenih lica koji su možda i prodavali tu imovinu, nisu smjeli dole, a još jedna interesantna stvar koju moram spomenuti, evo, dakle, i govori u činjenici koliko malo generalno država Bosne i Hercegovine vodi brigu o svojoj imovini, jeste da kada smo imali nedavno zemljotrese u susjednoj Hrvatskoj, konkretno u Zagrebu, zbog tih zemljotresa i činjenice da se moraju ponovno renovirati određeni stanovi, određeni prostori, pokazalo se da imamo konkretno u Zagrebu, po osnovu fabrike Sudi Lukavac, imamo neke stanove tamo, isto se vežu za Tuzlanski kanton. Ko je onda u nadležnosti sada tih stanova, ko se brine o njima? Također, dakle, nova vlada Tuzlanskog kantona, i na tome smo im posebno zahvalni, je dala saglasnost da kantonalna agencija za privatizaciju krene također u odnose identificiranja tih stanova, pokušaja da se isti dobiju ili da vidimo da riješimo to pitanje, dakle, imovine u Zagrebu.
Imate li i u stvari koji su problemi u tom procesu dokazivanja vlasništva nad određenim prostorima u svim ovim zemljama? Koliko je teško to danas naći tu dokumentaciju? Da li je zagubljena ili sakrivena, uništena? Vrlo dobro pitanje. Vi bi se iznenadili, dakle, na kakve sve slučajeve nailazimo. Zaista detektivski ponekad to zvuči. Nekoliko je faktora koji otežavaju. Prije svega činjenica da su neki ljudi u ranijem periodu možda prodavali tu imovinu, ali nisu smjeli, kao što sam naveo, pa se to onda, imate slučajeve amnezije, gubitka ti ugovora i slično. Dalje je dosta te imovine promijenilo postojeće, odnosno ranije oblike, i danas su tu neki novi objekti i tako dalje. Zatim činjenica da je zaista teško naći dobar tim koji će vam raditi u susjednoj zemlji. Sudovi susjedne zemlje nisu baš zainteresovani, bilo koji zemlji od navedeni, da radi u vašu korist, iako vi imate čist predmet tu. I svakako sada ovaj COVID-19, činjenica ste imali neke štrajkove u Srbiji, radnika koji vode računa o katastrima i slično, je uvjetovala da se sve to uspori. Naravno, Kantonalna agencija za privatizaciju nije kapacitirana, evo mi sada očekujemo sredstva, dakle, određena od vlade Slovenskog kantona kako mogli nastaviti sa našim radom. Sve to, dakle, zajedno uvjetuje da imamo određene poteškoća, ali činjenica da je to čisto, dakle, jedan kroz jedan, naše je da identificiramo, dokažemo na sudu, uđemo u posjed i prodamo. E, kada se to desi, dakle, kada se identifikuje i pravi vlasnik, dođe se do tog vlasničke, odgovarajuće vlasničke strukture, šta će biti sa ljudima koji su, evo, u tom slučaju prevareni, koji su kupili te određene prostore, ne znajući da u stvari nisu upravo ljudi od kojih su kupili, nego pripadaju, recimo, preduzećima iz Tuzlanskog kantona? Kako se rješavaju ti slučajevi? Nismo još došli do tih slučajeva, međutim mislim da će pravda biti u koristi ljudi. Vi ako imate ovjeren kupoprodajni ugovor, vi ste to kupili sa vas ne interesuje kao tako, dakle, ko je vlasnik s druge strane, on je ovjerio i tako dalje, i to se uglavnom dešavalo u Crnoj Gori. Mi još uvijek pokušavamo da kažemo da uzmemo tu zdravu imovinu, nešto do čega konkretno možemo doći, to su izuzetni iznosi, dakle, od 2 do 10 milijuna kordima maraka. Nakon toga, dakle, sljedeća etapa, sljedeća faza koja može tek krenuti za nekih 5 godina, jeste da se bavimo tom imovinom koja je zaista neperspektivna ili je na određene, neću kazati kriminalne načine, prodata i sl. Kad kažete neperspektivna, to podrazumijeva šta? Neperspektivna za Tuzlanski kanton u smislu da je nemoguće dokazati vlasništvo postojeće na tom imovinom i nemoguće jednostavno ući u posjed iste. Svejedno mi je moramo voditi našim registrima, dakle, držati kao takve, i moramo se mi potruditi, dakle, govorimo o kantonalnoj agenciji za privatizaciju, nakon što riješimo ovaj predmet u Srbiji, da dokažemo da jednostavno nema više pravne mogućnosti, pravnog lika da iskoristimo, a da bi dobili tu imovinu. Imate li procjenu o koliko objekata je, u kojoj vrijednosti objekata je riječ o tim neperspektivnim? Ili veća nego ova trenutna? Apsolutno jeste, vjerovatno do 50 milijuna kontnih maraka ako uzmemo sve zemlje, dakle, bivše Jugoslavije. Moram zaista dodati jednu stvar. Ovo se trebalo raditi ranije, dakle, 15 godina ranije, što je frapantan podatak, a ne sad, kada već je 20 godina možda prošlo, dakle, od prodaje te imovine, od promjene oblika te imovine i tako dalje. Dosta toga se promijenilo, neke nove generacije su došle, fizički to je teško identificirati. Ali svejedno, dakle, Kantonalna agencija za privatizaciju, jedna od njenih oblasti čime se bavimo intenzivno, jesu pasivni podbilanci, to je naš zadatak i mi ne možemo, jednostavno nemamo pravo da odustanemo od navedenog. Rekli ste da je ovo u stvari pravi detektivski posao. Koliko je skup, koliko je to teško izdržati financijski, ko u tome svemu učestvuje? Dakle, za sada mi minimiziramo troškove, naveo sam kako, i dadnemo određeni avans, dakle, advokatskom timu, inače timu koji nas tamo zastupa u susjednim zemljama, zato što ne mogu to raditi adekvatno naše pravne kuće, i tek kada ostvare određene rezultate, kada nas uvedu u posjed, oni mogu dobiti određenu naknadu koja im slijedi shodno normalnim advokatskim tarifama. Poučeni iskustvo
iskustvom nekih drugih strana koje su tako pokušavale tražiti pravdu na sudovima druge zemlje, vrlo smo oprezni u smislu da ne prihvatamo na standardne advokatske tarife, jer to se može okrenuti protiv nas, dakle da ne dobijemo tu imovinu, da onda moramo plaćati sudske troškove i sve što nas sleduje po osnovu advokature. Kada je riječ o finansiranju, dakle Kantonalna agencija za privatizaciju se još uvijek finansira od sopstvenih sredstava. Ove godine je planirano da dobijemo 250.000 konetnih maraka sodno eskrov računu, dakle preko budžeta Tuzlanskog kantona, i to je jedino što imamo od financija kao takve. Gospodine Čavoviću, hvala vam lijepo što ste nam bili gost i danas. Evo, upoznali smo naše gledaoce sa jednim sigurno problemom koji nije svojstven samo za Tuzlanski kanton, nego sigurno tako mnogo je takvih objekata i firmi koje imaju svoje prostore širom bivše Jugoslavije. Hvala još jednom. Hvala vam poziv. Admir Čavalić, direktor Kantonalne agencije za privatizaciju Tuzlanskog kantona, bio je s nama. Evo, tačno je 17 sati, vrijeme da čujemo novi prilog vijesti. Idemo do našeg deska, tamo je Larisa Omerčić. Laro, izvoli. Hvala Vedrane, dobar dan tebi i poštovanim gledaocima ponovo. U protekla 24 sata u Bosni i Hercegovini registrovano je 362 novooboljelih od koronavirusa i 39 smrtnih slučajeva. Od tog broja u Federaciji BiH je registrovano 84 zaraženih, a 22 osobe su preminule. Republika Srpska bilježi 242 novooboljelih i 17 smrtnih slučajeva. U Ubačkom distriktu BiH danas je registrovano 36 novih slučajeva zaraze koronavirusa. U hali Banjalučkog velesajma danas su se vakcinisali građani bez prethodnog naručivanja vakcinom AstraZeneca. Ovo je drugi put u toku mjeseca da se organizuje vakcinacija bez zakazivanja termina za starije od 65 godina. Direktorica Doma zdravlja Nevena Todorović rekla je da se takav način imunizacije organizuje jer veliki broj građana koji su prethodno iskazali interes za vakcinacijom nakon poziva odustaju od vakcine AstraZeneca, te se na ovaj način daje mogućnost onima koji i dalje nisu dobili termin da se danas vakcinišu. Volela bi da je neka druga, ali ne mogu čekati, imam unuku od 4 mjeseca i moram se zaštititi. Bolje onda jedna nego nijedna, a iskreno više vola da je ruska. Upravo zbog toga, jer baš ima neki jedan čovjek je prije 3 dana operisao, otkrio mu tromb ispod koljena. Svi viču Sputnik 5, ve da je bolji, ali kineska pitanje to. Nisam ja tamo stručnjak, zato baš da znam, ali ako ju god dadnu, ne kupiš samo i idemo dalje. Pozovemo preko 750 građana na vakcinaciju AstraZenecom, nama se odazove 130. To nam je izuzetno veliki gubitak vremena i ljudskih resursa, a kako pozivamo po redoslijedu prijavljivanja, ne možemo omogućiti onda svim drugim pacijentima koji su se nekada kasnije prijavili da dođu na red, da i njih pozovemo na vakcinaciju. Republički štab za vanredne situacije Republike Srpske je dozvolio rad skijalištima i skijaškim centrima, kao i pozorištima kojima je zbog koronavirusa rad bio zabranjen. Skijalištima je dozvoljen rad od danas, a pozorištima od ponedjeljka 26. aprila. Iza štaba napominju da je i dalje zabranjen rad wellness i spa centara, kina i bazena, osim za trenažne procese profesionalnih sportista i organizacija. Zabranjena su sva javna okupljanja u grupama većim od 30 ljudi, kao i privatna veća od 10 ljudi, te muzika uživo. Usvojeni zaključak je na snazi do 10. maja. Nadležni u Brčkom danas su donijeli novu naredbu kojom se ide u blagu relaksaciju epidemioloških mjera, te je posljednjom odlukom skraćen policijski sat, a produženo je radno vrijeme privrednih subjekata. U narednih 15 dana policijski sat bit će na snazi od 23 sata do 5 sati. Dozvoljava se tokom trajanja zabrane kretanja rad dežurnih apoteka, benzinskih stanica samo u dijelu koji se bavi točenjem goriva, ali i rad privrednih subjekata koji se bave proizvodnjom. Ostalim privrednim subjektima rad je omogućen do 21 sat. U Brčkom je danas počela vakcinacija medijskih radnika nakon što ih je prije nekoliko dana Odjeljenje za zdravstvo i ostale usluge uvrstilo u prvu fazu programa vakcinacije zbog rizika posla kojim se bave.
Na sastanku Vijeća roditelja i ministra osnovnog i srednjeg obrazovanja kantona Sarajevo razgovaralo se o preduzimanju svih potrebnih mjera za povratak djece u školske klupe, uključujući organizovanje prevoza samo za učenike. Mišljenja roditelja su podijeljena. Jedni su za online nastavu, dok su drugi za povratak u školske klupe. Roditelji imaju pravo da izaberu hoće li se njihovo dijete vratiti u školske klupe ili će ipak nastavu pratiti online. Evropska komisija radi na novom ugovoru sa farmaceutskim kompanijama Pfizer i BioNTech o isporuci 1,8 milijardi doza vakcine za dvogodišnji period. Ugovor će biti zaključen već u narednih nekoliko dana, potvrdila je predsjednica komisije Ursula von der Leyen. Ona je kazala da je Evropskoj uniji ove sedmice isporučeno više od 150 miliona doza, od čega je čak 123 miliona primijenjeno. Evropska komisija do sad je osigurala do 2,6 milijardi doza vakcina protiv COVID-19. Josip Barić, kojeg su jučer pripadnici SIPE uhapsili na području Iliđe, predat je u nadležnost državnog tužilaštva. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine je prema sudu BiH uputilo prijedlog za određivanje mjere pritvora za osumnjičenog Josipa Barića u okviru istrage o stradanju Dženana Memića. Razlog njegovog hapšenja je postojanje osnovane sumnje u vezi sa krivičnim djelom protivzakonito posredovanje i pomoć počiniocu poslije učinjenog krivičnog djela. Barić je bio policajac koji je ispitao Alisu Mutap kao jedinog svjedoka u predmetu Dženan Memić. Inače, protiv Barića je ranije jedinica za profesionalne standarde MUP-a kantona Sarajevo provela istragu, ali nije bio sankcionisan zbog nedostatka dokaza. Šef osoblja Međunarodne organizacije za migracije iz Ženeve, Eugenio Ambrosi, izjavio je da je zadovoljan napretkom koji je Bosna i Hercegovina napravila kada su u pitanju upravljanja migracijama. Nakon dvodnevne posjete Bosni i Hercegovini, koja je započela u Unsko-sanskom kantonu koji i podnosi najveći teret migrantske krize, Ambrosi je rekao da je IOM spreman na veću podršku državnim i lokalnim vlastima na upravljanju migracijama. U toku je gradnja službenog privremenog prihvatnog centra gdje je predviđen smještaj oko 1500 ljudi, uključujući i porodice sa djecom, djecu bez pratnje te muškarce. Ne mogu govoriti o efikasnosti koordinacije migrantske krize prije nego što sam došao ovdje. Ono što sam vidio po pitanju urađenog posla u prihvatnim centrima u Unsko-sanskom kantonu i što sam čuo od svih nivoa vlasti s kojima sam se susreo, jeste da se koordinacija pod vodstvom Ministarstva sigurnosti popravila. U Sredozemnom moru prevrnuo se brod u kojem je prema navodima spasilaca bilo najmanje 130 osoba. Pronađeno je 10 tijela, a strahuje se da su svi migranti stradali. Još jedan brod sa oko 40 migranata vodi se kao nestao, navode iz organizacije SOS Mediteran. Spasioci tragaju za migrantima iz još jednog broda koji je lociran u vodama Sredozemlja. Ruski opozicionar Aleksej Navalni prekinuo je štrajk glađu nakon što je dobio ljekarsku njegu i nakon što su ga ljekari upozorili da bi mu, ako nastavi odbijati hranu, život bio ugrožen. Navalni je stupio u štrajk glađu 31. marta. Njegovi saradnici tvrde da mu je život ugrožen u zatvoru nedaleko od Moskve gdje služi zatvorsku kaznu zbog kršenja uslovne slobode. Navalni, jedan od najoštrijih kritičara ruskog predsjednika Vladimira Putina, uhapšen je u januaru nakon povratka s liječenja u Njemačkoj. Ubrzo nakon toga je osuđen i zatvoren. Povodom Svjetskog dana knjige, Mostar je dobio male besplatne ulične biblioteke. Donirao ih je Mostarski omladinski klub Proni, želeći na taj način potaknuti građane da više čitaju, ali i omogućiti da knjige budu dostupne svima. Ovakve ulične biblioteke posljednjih godina su vrlo popularne u svijetu, ali i regiji, te se organizatori nadaju da će zaživjeti u Mostaru. Na 5 lokacija ispred kulturnih institucija u Mostaru, knjige su, kažu organizatori, dostupne svim uzrastima. Negdje otprilike između 250 do 300 knjiga je prikupljeno, koje je dosta različitog žanra i veliko, 80% je to zapravo bilo mladi ljudi koji su poklonili knjige i onekako potrudili se da ih sakupe. Pokazuje samim tim koliko su im bitne knjige i koliko im je zaista bitno da nešto ovako zaživi, da ne bude zloupotrijebljeno i da se nekako ljudi spajaju, komuniciraju prema tome šta voli da čitaju. I toliko u ovom drugom pregledu vijesti.
Jadrane, evo u nastavku gledaoci mogu pogledati i vremensku prognozu. U Bosni i Hercegovini pretežno oblačno, lokalno malo kiše. U drugoj polovini dana postupno smanjenje oblačnosti, vjetar slab do umjerene jačine sjevernog i sjeveroistočnog smjera, dnevna temperatura od 12 do 19 stepeni. U Bosni i Hercegovini sunčano uz malu do umjerenu oblačnost, vjetar slab do umjerene jačine istočnog i sjeveroistočnog smjera, jutarnja temperatura od 0 do 4, na jugu zemlje do 8, dnevna od 14 do 18, na jugu do 22 stepena. Narednih dana u Bosni i Hercegovini sunčano uz malu do umjerenu oblačnost, jutarnja temperatura od 0 do 10, dnevna do 24 stepena. Malo do umjereno oblačno u većem dijelu Europe, na jugu sunčanije, najniža temperatura minus 2, najviša 21 stepen. Oblačno s padavinama u većem dijelu Europe, najniža temperatura 1, najviša 19 stepeni. Evo nas u drugom satu emisije BHT1 uživo u kome ćemo govoriti o turizmu, govorit ćemo o sportu, a posjetit ćemo i Brisel. Na početku turizam, hoćemo li i gdje moći putovati ove godine? Izvjesno je da hoćemo, on više nego prošle, ali sve veći broj zemalja koje će pri ulasku tražiti potvrdu o vakcinaciji protiv COVID-a. Stanje se mijenja bukvalno iz dana u dan, ali sigurno je da će tempo vakcinacije u najvećoj mjeri određivati destinaciju. Slobodna putovanja u većinu zemalja svijeta za Bosance i Hercegovce još nisu otvorena opcija. Želite li saznati da li kao državljanin Bosne i Hercegovine u određenu zemlju možete ući, je li prilikom ulaska potreban negativan PCR test, da li je po ulasku obavezan karantin, kakva pravila važe u svakoj od ovih zemalja, posjetite web stranicu Ministarstva sigurnosti Bosne i Hercegovine gdje se u okviru aplikacije koja se redovno ažurira nalaze pravila i upute za putovanja u inostranstvo. Bez ograničenja se putuje u samo tri zemlje. Turističke agencije, međutim, uspijevaju raditi po novim pravilima i, uprkos pandemiji koronavirusa, proširiti svoju ponudu. Predviđa se da će i u 2021. godini međunarodna putovanja biti obilježena restrikcijama i pravilima vezanim za COVID-19, te da se turizam u potpunosti neće oporaviti sve do 2023. godine. Turističke agencije u 2021. nude reduciran broj putovanja sa dodatnim uslovima. Pratimo svi situaciju kakva je trenutno. Mi turističke agencije moramo poslovati i u skladu sa svim preporukama i, tako da kažem, svim odlukama i naredbama zemalja u koji se putuje. Zemlje se otvaraju, ovo su neki novi uslovi kojima se nekako svi moramo početi polako usklađivati. PCR test, antigenski test je nešto što će, ako ne već je postalo normalno, postati normalno u buduće kad se putuje bilo koju zemlju. Uprkos zatvorenosti zbog pandemije koronavirusa, iz Bosne i Hercegovine ipak se može i na neke nesvakodnevne destinacije. Mi smo prošlog mjeseca imali jednu grupu putnika za Maldive, znači rade se i daleka putovanja tipa Ujedinjenih Arapskih Emirata gdje putnici putuju, naravno uz PCR test. Također još neke daleke destinacije tipa Sešla koje su interesantne sad u ovom periodu proljetnom gdje vremenske prilike omogućavaju da putnici posjete, su dosta interesantne jer za naše putnike ne trebaju ni vize. Jedna od zemalja koja je otvorena za ulazak bosansko-hercegovačkim državljanima je Turska, a od 14. aprila i bez PCR testa. Plan je da se putovanja i ovog ljeta za Tursku realizuju sa međunarodnog aerodroma Tuzla. Ovdje je krajem marta uveden ljetni red letenja koji će biti na snazi do posljednje sedmice oktobra. Vraćene su linije za Eindhoven, Keln i Berlin. Plan je uvođenje dodatnih linija na ljeto.
Još dodatnih 5 destinacija se najavljivalo da će početi u ovom momentu, međutim, nažalost, kao što rekao, zbog COVID pandemije koja je na globalnom nivou, prolongirano njihovo započinjanje, znači dodatnih 5 destinacija za Beč, Billund, Friedrichshafen, Baden, Baden-Vekšio i nadamo se da će to da starta u junu. Uslovi za putovanja na ove destinacije ovise o pravilima i naredbama koje su na snazi u zemlji u koju se žele putovati. Sa Međunarodnog aerodroma Tuzla apeluju na građane da se prije kupovine karte upute da li imaju sve potrebno za ulazak u određenu zemlju. PCR test, za koji treba čekati 2 sata, mogu raditi na samom aerodromu, kao i antigen test čiji rezultat bude poznat za 20 minuta. U ove svrhe u prostorijama zgrade aerodroma otvoreni centar za testiranje. Za ulazak u Bosnu i Hercegovinu našim državljanima ne treba PCR test, oslobođeni su ove obaveze i državljani Hrvatske, Srbije i Crne Gore ako ulaze direktno u Bosnu i Hercegovinu iz države čiji su državljani. Bez PCR testa u Bosnu i Hercegovinu mogu ući vozači i suvozači teretnih motornih vozila u međunarodnom transportu robe, kao i putnici u tranzitu ako tranzitiraju do zemlje uobičajenog boravka. Isto vrijedi i za timove civilne zaštite, zatim pripadnike vojnih snaga, diplomatsko-konzularno osoblje, kao i za maloljetnu djecu i supružnike koji su stranci, a čiji je supružnik, odnosno roditelj, državljanin Bosne i Hercegovine. Bez obzira na mogućnosti koje su trenutno u opciji za putovanja, epidemiolozi ih ne preporučuju, osim nužnih. Epidemiološka situacija u Bosni i Hercegovini, ali i svijetu, nije povoljna, te smatraju da je bolje izbjeći bilo kakva nepotrebna izlaganja riziku zaraze i širenja koronavirusa. Ja smatram, dakle, i normalno i ljudski je, pogotovo u ovoj situaciji kad smo mi svi umorni, zasićeni, preopterećeni, znači normalno je planirati putovanja i nadamo se da će se ona desiti u skorije vrijeme, ali za sad ih treba odgoditi. Europska komisija je predstavila nacrt zelenog certifikata koji će važiti u svim članicama Europske unije od sredine juna. Građani bi u svom certifikatu imali unesene podatke o vakcinaciji protiv korone, korona test star najmanje 20 dana koji sugeriše da imaju antitijela ili novi negativan test kao dokaz da trenutno nisu zarazni. Kada je riječ o Bosni i Hercegovini, sve ovo ima dodatni problem jer se ni u ovom trenutku ne zna kada će se desiti masovna imunizacija. Koronavirus, vakcine i putovanje, da li ćemo ići na more ove godine, svi se pitamo, dok iz Europske unije povremeno čujemo da će za putovanja biti potrebna potvrda o vakcinaciji ili takozvani COVID pasoš. U kakvom stanju je domaći turizam nakon prošle godine kada su neki od nas otkrili domaće prirodne ljepote? Danas razgovaramo sa dugogodišnjim turističkim radnikom i predsjednikom Udruženja turističkih agencija u Bosni i Hercegovini, Zoranom Bibanovićem. Dobar dan, dobro nam došli. Hvala na pozivu i pozdrav gledaču. Svi se evo pitamo, evo, gotovo je kraj aprila, je li nam daleko morska obala ove godine? Pa, ja se nadam da neće. Da će sve zemlje turističke, i Crna Gora, i Hrvatska, i Grčka, i sve ove Turska, da će učiniti sve da olakšaju ulazak turista u svoje zemlje. Normalno, tražit će neki minimum koji će biti obavezan, inače koji će propisati Svjetska zdravstvena organizacija. Mi smo baš neki dan uputili prijedlog našem vijeću ministara, odnosno to je pismo potpore u udruženju udrugi hotelira, turizma i iznajmljivača soba, tako se mislim zovu, u Međugorju, koji su predložili da naše vijeće ministara donese odluku na koji način gosti mogu ulaziti u Bosnu i Hercegovinu. Tu mi možemo učestvovati i predlagati. I predložili smo da se ulazi na 3 načina, dakle antigenskim testom koji se vadi brzo od 15 minuta do najviše sat vremena i koji je duplo jeftiniji od ovog PCR-a, mislim da je 36 maraka, ovaj 80, to je na nekom standardu. Potvrdom o prebolenoj koroni i u rasponu do 180 dana od završetka bolesti i potvrdom o vakcinisanju. I to će vjerovatno ići na sljedeće nedjelje vijeće ministara, nadamo se da će oni to usvojiti. Međutim, problem je što mi ne možemo da utječemo na druge zemlje, odnosno vijeće ministara se ne bavi turizmom.
Sad to je, otvaramo jedan drugi problem koji moramo reći ovaj put. Dakle, taj Daytonski sporazum aneks 4 je predvidio turizam u svakom od 14 administrativnih jedinica, odnosno 14 administrativnih jedinica, u Bosni i Hercegovini postoji država, dva entiteta, dakle, Brčko distrikt i koji imaju i 10 kantona koji imaju svoje ustave. Svi imaju nadležnost za turizam osim države Bosne i Hercegovine. Dakle, u federaciji je ta nadležnost podijeljena između kantona i federaciju, u Republici Srpskoj je ministarstvo turizma. Ministarstvo jeste turizma i u distriktu Brčko. Prošle godine smo silom prilika, da tako kažem, pod navodnicima, bili smo zatvoreni, morali smo sve svoje godišnje odmore svesti na najmanju moguću mjeru. Imali smo priliku da upoznamo kako domaći turizam ili možda nekako najdalje smo dobacili do zemalja regiona. Kako je stanje ove godine? Hoćemo li uspjeti barem Hrvatska, Crna Gora? To je sad problem. Jer Hrvatska, na primjer, traži PCR test koji opet mora biti ne stariji od 24 sata. Dan, dva. E sad, ako gost, mi smo tranzitna zemlja ili zemlja u koju ljudi dolaze na izlet, da li jednodnevni, dvodnevni, maksimalno 3 dana, naročito je recimo Međugorje. Mi smo imali koliko toliko turizam u Neumu i na planinskim centrima. Međutim, turizam gradova, Sarajevo, Mostar, ovi gradovi, Travnik i manje više, nisu bitne velike destinacije, ali Sarajevo i Međugorje su najveće. I Sarajevo i Međugorje de facto nosi 70% kreveta čitave Bosne i Hercegovine. Dakle, turizam je pao 80%. Dakle, šta, o čemu se radi? Ako vi uđete, na primjer, iz Hrvatske u Bosnu i Hercegovinu, mi ćemo tražiti, na primjer, taj test potvrdu o prebolenoj koroni, što sam rekao, i potvrdu vakcinacije, ali ako izlazite, je sad problem. Ako vas Hrvatska ne vraća, morate izaći. Ako neko se vede kod nas 3 dana, mora već pri ulasku tražiti novi. Pa sad moraš čekati ponovo vaditi taj PCR test. Sad to su ti problemi koje opet sva gleda svoj interes i da mu sad gost u ovoj krizi, u ovoj situaciji prirodno kakav je turizam, da mu ne izlazi sa njegove destinacije i svi se trude da zadrže svog gosta. I bi hotelijer bi volio kad bi gost sjedio cijeli dan, 24 sata u njegovom hotelu. Mi bi sad tu trebali da imamo neku instituciju na nivou države, kao što ima svaka normalna država u Europi, apsolutno sve, koja bi vodila brigu o tim stvarima, koja bi koordinirala sad vijeće ministara i usmjeravala na dogovor sa susjedima, sa Hrvatskom, Crnom Gorom, Srbijom, Turskom, Saudijskom Arabijom. Mi smo tražili i da, odnosno ovih dana ćemo zvančno tražiti da se gosti Saudijske Arabije puštaju bez viza do 1.10. Zašto? Zato što su po našim, nemamo mi neke podatke statističke kvalitetne, ali to znamo pouzdano, da se najduže zadržavaju na destinaciji i da im je potrošnja dobra. I imamo taj interes. Jednostavno da oni dođu, pa ćemo eto i to tražiti u toku sljedeće nedelje. Dakle, treba koordinirati, treba služba na državi Bosne i Hercegovine. Ona je apsolutno neophodna. Ona nije bila toliko vidljiva do ove pandemije. Jer, na primjer, svaki tur operator iz Velike Britanije, na primjer, hoće da ubaci Bosnu i Hercegovinu u katalog, on se javi našoj ambasadi u Londonu. Ambasada tu informaciju prosjedi Ministarstvo vanjskih i inostranih poslova i ona završi negdje. U principu ne dođe do nas, tako da se dešavale situacije da neko pregovara sa državom Bosnom i Hercegovinom. Naše ambasade DKP ne prate sudbinu tog dokumenta. Oni kad pošalju taj dokument misle da on sad ide negdje na neki adres. Dakle, to je sve posljedica nepostojanja institucije, nepostojanja nadležnosti za turizam na Bosni i Hercegovini, a on je neophodan zbog standarda, zbog normi, zbog masu stvari koje su u Europi nezamislive bez nacionalne službe
u saobraćaju, avio saobraćaju, u svim mogućim certifikacijama za turističkog djelatnika, za vodiča, za voditelja poslovnice, za sve normirano. Kakvi su pokazatelji trenutno? Evo, proljeće, neka predviđanja su da bi putovanja trebala u stvari početi ovog proljeća. Imamo i u većem dijelu svijeta i proces vakcinacije koji je počeo, da bi ta putovanja mogla početi evo sada na proljeće, da će ljeto donekli biti normalnije? Neće. Nažalost, naša predviđanja su da neće se normalizirati. Izvršni direktor Lufthansa je predvidio da će u špici sezone, dakle u sezoni ljetnoj kad se ne može naći sjedište, inače nije se moglo naći decenijima sjedište u avionu, kompanije će letiti sa popunjenošću 40 do 60% kapaciteta. Kompanija će tražiti šansu za popunjavanje sjedišta u turizmu, što je dobro. E sad bi mi trebali opet da imamo neku službu pa da vidimo oko tih ulazaka, izlazaka tih gostiju zemlje. Predviđaju da će poslovna putovanja više nikad neće dostići nivo iz 2019. godine. Što je opet problem jer naših hotelijeri su imali po našim podacima oko 25% ukupnih kapaciteta se odnosilo na poslovne putnike. I to je problem. Dakle, sve su to neki problemi, pokazatelji koji se moraju imati u vidu i to bi opet trebalo da radi neka služba. Ako nema na nivou države, to bi trebalo neko da radi na nivou entiteta ili kantona. Međutim, mi također nemamo tu, nismo kapacitirani, turističke zajednice nisu transformirane u destinacijsko menadžment organizacije. U Europi je uobičajeno da više ne postoje nigdje turističke zajednice ovakve kao kod nas. One su svugdje prešle u jednu novu dimenziju u menadžment organizacije koje se bave ovim o čemu mi govorimo. Jesu li turističke organizacije kod nas jedinstvene? Da li su organizovali? One ne postoje. Vidite, na nivou Bosne i Hercegovine nikad nije postojao turizam i zahvaljujući federalnoj turističkoj zajednici i pomoći USAID-a i drugih donatora, mi smo imali štand, izlazili smo na sajmove, međutim već godinama, skoro decenijama izlazimo na sajmove, tako da smo mi država koja nema uopšte svog štanda, ne postoji štand na kojem piše Bosna i Hercegovina. Kolege iz Republike Srpske sjede na štandu Srbije i tu se prodaje jahorna, ne znam, kozara, sutjeska, tara i tako dalje. Kolege iz Hercegovine obično sjede na štandu Hrvatske, a ovi naši kolege tašna mašna lutaju sajmovima, kako znaju se snalaze. To ljudi ne primjećuju jer Turistička zajednica Federacija od početka 2015. ne funkcionira jer je svojevremeno Božo Ljubić dao jednu predstavku Ustavnom sudu. Ustavni sud je naložio da se to riješi u roku 6 mjeseci. To se nije riješilo u roku 6 mjeseci i prestala je da funkcionira. Ostala je samo Turistička zajednica kantona Sarajevo sa onim famoznim štandom Visit Sarajevo, ali to nema već par godina. Tako da nas u toj promociji nema, kao što nas nema ni na Euroviziji i tako dalje, ljudi to ne primjećuju, ide život dalje, a to je veliki problem, to su ogromne nepremostive prepreke za razvoj turizma u Bosni i Hercegovini, jer mi nemamo nikoga ko bi oblikovao naše turističko tržište za međunarodno tržište i bavio se tim menadžment poslovima. Nažalost, gubimo ogroman novac zbog tog nejedinstva i nesinkronizacije. Hvala vam što ste nam danas došli. Pa evo, proljeće vidjet ćemo barem u neko dogledno vrijeme, hoće li se na neki način slika popraviti? Pa popravit će se, ali ne našim nekom zaslugom, nego će kompanije otvarati linije, borit će se za svoje kapacitete da prodaju i dovodit će nam goste, ali to nisu gosti koji su nama potrebni. Mi radimo turizam za pare i nama trebaju gosti da potroše na destinaciji, da mi zaradimo od tog turizma, a ne da imamo nasumice dovedene goste. Hvala na pozivu. Biće sigurno prilike da pričamo još. Hvala još jednom, a idemo do Brisela. U nastavku posljednji dan Briselskog Balkan Traffic Festivala, poznato po spajanju naizgled nespojivih melodija i žanrova. Ove godine dva su nova benda. Specijalni gosti ovog projekta su dr. Nele Karadić i Vasil Hadžimanov. Kakvi se ritmovi slušaju dana u Briselu čujemo i slušamo od naše ekipe Tijane Kecman i Vanje Ban.
smo slušali svirku benda Rocking Bees, nikada nam ne bi palo na pamet da su se neki od muzičara iz ovog benda upoznali upravo na ovoj sceni iza mojih leđa. Oni dolaze zaista iz raznovrsnih zemalja, osim balkanskih, poput Albanije, Sjeverne Makedonije, Srbije. Tu je naravno i Belgija, ali i Francuska. Muzika je zapravo kreacija Balkan Traffic festivala, odnosno vrsta muzike koju smo ovdje slušali. To je otprilike neka fuzija balkanske trube, latino ritmova, romske muzike, hip-hopa, roka, zaista neobična kombinacija koja je odlično zvučala. Mi koji smo slušali koncert, dakle iako nije bilo publike, imali smo osjećaj kao da se nalazimo u areni u kojoj se nalazi preko 10.000 ljudi. Kako su uspjeli da prenesu tu energiju, upitali smo muzičare na ovoj sceni. Ja dolazim iz Španije, drugi muzičar iz Makedonije, Ukrajine, Belgije. Ovaj miks je jako zanimljiv. Svirala sam svoju pjesmu, ali bila je potpuno drugačija u balkanskom maniru. I jako mi se dopada ovo iskustvo. Vjerujem i ostalim muzičarima. Počeo sam da sviram trubu kada mi je bilo 20. Gledao sam u Lilu koncert orkestra Bobana Markovića i bio sam oduševljen. Tek sam počeo da sviram, 2 mjeseca je prošlo i zapitao sam se je li moguće svirati ovako. Veoma mi se dopada, jako bih volio. Tako da sam počeo da istražujem balkansku muziku na internetu. Za odličnu atmosferu koja nas je sve podigla na noge, zadužen je bio naravno ko drugi nego dr. Nele Karajlić, čovjek kome uvod zaista i ne treba. Kako sam kaže, od svih muzičara koji su nastupali, možda je za njega ovo bio i najveći izazov, jer ove pjesme nije pjevao više od 10 godina. To znači da je to toliko jaka kultura koja je opet s druge strane nama jako pomogla kad smo mi počinjali da sviramo po svjetskim tim ovim scenama, jer mi nismo bili novi u toj priči, mi smo to sve znali. Nama, mi kad smo izašli u Olimpiju, mene to nije bilo nikakva fascinacija, jer sam ja već punio sale u Beogradu, Zagrebu, u Sarajevu, Skopiju, u Titogradu, odite mi, dođi mi. I to je opet pomoglo, evo, da dođemo nakon 30, 40, 50, pola vijeka u stvari, od početka te popularne kulture, u jedan grad, u centar Evropske unije u kojoj slave našu muziku. A upravo slušamo tonsku probu druge kreacije Balkan Traffic festivala za ovu godinu. To je Balkan Džezović kvintet. Dakle, osnova ovih ritmova bit će džez, ali svakako uz miks balkanske muzike, trube, saksofona i svih ostalih instrumenata koji će ovo muzičko iskustvo učiniti zaista posebnim. Specijalni gosti Balkan Džezović kvintet su Vasil Hadžimanov, kao i čuveni francuski muzičar, odnosno trubač Ibrahim Malouf. Sve ove njihove izvedbe publika će moći uživo da isprati putem Balkan Traffic aplikacije večeras. Tijana Kecman, BHT1, Brisel. Nakon Brisela vraćamo se ovdje kod nas na Balkan. U samo 48 sati Evropska fudbalska superliga prošla je od fudbalskog puča do velikog debakla. 12 bogatih klubova iz Engleske, Italije i Španije pokušale pod pritiskom korona krize i pada zarade osnovati elitno takmičenje u kome će svaka utakmica biti derbi i spektakl. Međutim, nastala je pobuna i projekat je barem na izgled za sad propao. Reagovali su svi, od vodećih krovnih fudbalskih organizacija do navijača. Je li uopšte projekat imao budućnost? Danas razgovaramo sa počasnim predsjednikom fudbalskog kluba Crvena zvijezda, fudbalskom legendom Draganom Džajićem, koji nas čeka putem Skype-a u Beogradu. Dobar dan, gospodine Džajiću, čujemo li se? Dobar dan, čujemo se dobro. Ja ću danas ovdje u studiju imati pomoć mog kolege Adnana Ljubovića, urednika sportske redakcije na BH Radio 1. Ali evo, gospodine Džajiću, pitaću vas, prvo vidjeli smo šta se desilo tokom čitave ove sedmice, poznavaoci fudbala i dalje misle da će Superliga na neki način zaživjeti. Da li vi dijelite to mišljenje i kada bi se to eventualno moglo desiti? Ja ne vjerujem da će to zaživjeti. Ja sam već na startu rekao da od tog posla neće biti ništa, bar u ovom trenutku. Jer znate kako, ne znam šta će se u budućnosti dešavati, ali ovo bila jedna suluda ideja
nekih moćnika u evropskom fudbalu, jer videli ste i sami reakciju navijača i navijača tih klubova koji su želi tu Superligu, tako da nekako sa nekim oduševljenjem tih ljudi koji su mislili da će do te lige doći, do jednog poniženja i odustajanja od svega toga i vađenja na raznorazne načine, da eto u ovom trenutku to nije moguće, jer mislim da su tu presudnu ulogu odigrali navijači tih velikih klubova. Gospodine Đelić, srdačan pozdrav i dobrodošlica u naš program. Zanima me kako ste vi intimno preživjeli tih 48 sati koji su potresli ne samo fudbalski svijet, svi smo bili u šoku i sa nestrpljenjem čekali šta će se desiti, kako će se rješenje naći. Lično nisam spavao dvije noći i bio sam zaista onako u jednom stresnom stanju. Kako ste vi doživjeli to kao čovjek koji je praktično cijeli život u fudbalu i taj život posvetio ovom sportu? Pa i mene iznenadila ta vest kad sam čuo i pročitao. Jer, ali nekako u startu sam rekao, ili sa ljudima s kojima sam ja razgovarao, uvek sam govorio da od toga neće biti ništa. Na kraju, evo vidite, bar u ovom trenutku, mislim da će tako, da će tako i biti. Jer, čemu bi to vodilo? Da igraju 12 kluba između sebe i da svi mi drugi koji smo živjeli za fudbal i koji smo sa raznih prostora na ovoj zemaljskoj kugli pratimo rezultate i gledamo sad će 12 najmoćnijih evropskih kluba, odnosno najbogatijih, igrati fudbal. Fudbal se igra u svim sredinama, fudbal igraju i siromašni i bogati, tako da mislim da od ove ideje neće biti ništa. Što to govorim? Mislim, jer pojavljuje se tu i tamo, kao što sam danas pročitao izjavu Pereza, predsjednika Real Madrida, da on se nada da će za dobrobit, po njegovom mišljenju, fudbala ta liga ipak u jednog dana zaživeti. Ali mislim da je to lično njegovo vađanje, jer mislim da je on imao veliku kritiku u španskim medijima, bar od većine medija, a da ne govorimo o svojim navijačima. Tako da fudbal će se vratiti onim ljudima koji su ga činili popularnim, onim klubovima koji su u datom trenutku bili dobri, koji su pravili dobre rezultate, i mislim generalno da je to dobro za fudbal. U kom smjeru mislite da bi trebao ići moderni fudbal? Očito da je ovo neka prelomna tačka, pojavljuju se razne ideje, ovo je 21. vijek, dolaze nove generacije. Da li treba ići u smjeru prilagođavanja tim novim generacijama koje zahtijevaju nešto drugo i drugačije, ili fudbal treba ipak zadržati one osnovne tradicionalne vrijednosti? Ja se slažem sa vama da fudbal treba zadržati one osnovne svoje vrijednosti, one karakteristike koje su i doveli fudbal da bude najpopularniji sport širom sveta. Što bitno, ne može tu ništa da se izmeni kad je fudbal u pitanju. Evo, drugo je oni ljudi koji su nezainteresovani baš tako mnogo za fudbal, možda bi i želi da gledaju u nekom određenom periodu ove velike klubove kako igraju, ali mislim da bi im i to dosadilo, jer fudbal mora da se igra. Fudbal je takva igra da i slabiji pobeđuju bolje, i to i daje draž ovoj igri. Što se tiče nekih promjena bitnih u fudbalu, o njima se uvijek to priča, ali vidjeli ste, s vremena na vrijeme pojavi se neka novost u fudbalu, kao što je sad ovaj VAR sistem, koji možda na kraju veliki broj klubova ga je želeo, da bude to poštena liga, da bude pošteno, da ne padnu golovi iz ofsajda ili iz nekog faula, i to je dobro, mada malo usporava igru. Tu i tamo dešavale se neke sitnice vezane za fudbal u zadnjoj deceniji ili možda i više od toga, ali generalno zna se ko igra fudbal. Igraju ga dobri igrači, igraju ga dobri klubovi. Oni treba da nastoje da imaju jedne dobre ekipe, da pridobiju svoje navijače, i fudbal će, bar ja tako mislim, ostati dugo sport broj jedan u svetu.
Kako posmatrate ulogu UEFA u svemu ovome? Ovo je već peta reforma Lige prvaka, Lige šampiona, ranijeg Kupa šampiona i nekako sa svim tim reformama se ide na ruku tim najviše bogatim klubovima i još više se stvara taj jaz između pod navodnicima moćnih i onih manje moćnih. Pa teško je ja sad da kažem u kom će pravcu sve to ići. Moramo sačekati ipak vreme. Nadam se da neće biti nekih gluposti i kao što je do sada bilo. Mora da fudbal da se prilagodi svim zemljama koje ga igraju. Svim zemljama, bez obzira da su one to bogate zemlje, da su siromašne, jer nismo svi isti na ovom svetu, ima bogatijih zemalja, ima bogatijih klubova od onih siromašnih, ali ne možete zabraniti fudbal da igraju i bogati i siromašni. Tako da s te strane mislim da će UEFA voditi računa i da će to biti za dobrobit svih ljubitelja fudbala. Da li mislite da se može ponoviti još Steaua, Zvijezda ili takav sličan scenario i gdje vidite naš region u cijeloj ovoj priči, u ovom raspletu ove priče oko fudbala i Super lige i tih dešavanja? Ima jedna stvar, što je naš region pun talentovanih igrača. On je bio i ostao. Uostalom i u ovom trenutku veliki broj igrača sa prostora bivše Jugoslavije igra u velikim evropskim klubovima. Čak možda od raspada Jugoslavije ima veći broj igrača nego što je to bilo do tada. Jer ti neki klubovi sa zapada su uspeli da možda dovedu najbolje igrače sa ovih prostora. Tako da vidjet ćemo, kažem vam, niko to u ovom trenutku ne može da zna, ali jedna je stvar, i Zvezda kad je bila prvak Evrope i Steaua, sigurno da su oni računali na kvalitet tih igrača koji su posjedovali u svojim zemljama. Tako i Zvezda, ja sam na kraju krajeva i verovao da može Crvena Zvezda da bude prvak, a to... Čime to pravdam? Pravdam činjenicom da smo mogli da dovedemo igrače sa prostora bivše Jugoslavije, one za koje smo smatrali da mogu da budu dobri igrači, da mogu da donesu veće rezultate od same činjenice da su u jednom trenutku ili u nekim godinama bili najbolji u svojoj zemlji i tu se javlja ambicija da idete malo više i da postižete malo bolje rezultate. Moram da kažem da je ta situacija bila mnogo lakše, ste mogli da dovodite igrače sa prostora bivše Jugoslavije gde je bilo bezbroj dobrih igrača i zato je Zvezda i napravila taj veliki uspeh. Pitate me da li će se to negde ponoviti. Zašto? Treba verovati, znate, sad je teško da ja u ovom trenutku kažem bit će neko prvak sa ovih prostora. Ja bih lično voleo da to neko bude. Meni je drago što je to sa ovih prostora prvo uspela Crvena Zvezda. Videli ste da je reprezentacija Hrvatske igrala dobro na svjetskom prvenstvu i postigla dobar rezultat. Vreme će pokazati da ćemo jednoga dana se radovati da neko sa ovih prostora bude ponovo prvak države. Ja to lično želim, naravno želeo bih da to ponovi Crvena Zvezda, ali da ne dajem sad neke velike oblasti izjave, vreme će pokazati svoje. Da, eto, ostajemo u nadi da će fudbal ostati fudbal, da će fudbal se vratiti ili da će ostati u rukama navijača. Navijači su pokazali moć u ovoj situaciji, prevaziđena je za ovaj period ta velika kriza koja je bila u svjetskom, prije svega u evropskom fudbalu. Gospodine Đajiću, hvala najljepša za gostovanje u našem programu. I srdečan pozdrav. Hvala i vama na pozivu. Hvala još jednom, biti dakle Dragan Đajić, počasni predsjednik Crvene Zvezde i legendarni fudbalera. Evo, jedna informacija za kraj. Dragan Đajić se, ono što sam pronašao, nalazi među kandidatima za najbolji tim u istoriji fudbala u izboru France fudbala, jer ove godine neće biti održana Zlatna lopta. Ne znam da li ste to znali. Da, naravno. Dragan Đajić, oni koji se sjećaju tog vremena, je bio jedan od najboljih napadača prvenstva Crvene Zvezde, pa onda je i Jugoslavije odigrao 85 utakmica, igrao finala evropskog prvenstva, bio najbolji strijelac tog evropskog prvenstva, tako da jedan vanserijski igrač u svakom slučaju. Ado, hvala ti lijepo ti, ja se znam ovako svi ti ispričate oko nekih bitnih momenata, a toliko je za današnju emisiju, poštovani gledalci, za ovu sedmicu. Uživajte u vikendu, ponovo smo s vama u ponedeljak, tačno u 16, prijatan vikend i ostatak dana.
Thank you.